Slušilica. Danas ćemo da naučimo koje su to planete Sunčevog sistema. Idemo pogledati. Sunčev sistem čini Sunce kao njegov centralni dio i druge planete koje se uslijed gravitacije kreću po određenoj orbiti. A to su Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Hvala vam što ste učili planete sa nama.